direktori javnih ustanova u našem gradu podneli redovan izveštaj o radu rukovodstvu lokalne samouprave. U fabrici PPT Petoletka nedavno upošljeno 50 novih radnika. U toku su demografska istraživanja u Srbiji. Pre 14 godina utvrđena putanja 21. meridijana kroz Trstenik. U petak sunčano i prohladno, temperatura do 2 stepena. Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju televizije Trstenik. Ja sam Gordana Knićinin. Predsjednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić održao je redovan kolegijum sa direktorima javnih ustanova u našem gradu. Svakog drugog četvrtka predsjednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić organizuje sastanke sa direktorima javnih ustanova u našem gradu, kada ga oni informišu o trenutnim aktivnostima i daljim planovima u poslovanju i radu. Sastanku koji je ovog četvrtka održan u kabinetu predsjednika opštine prisustvovali su i njegovi najbliži saradnici. Obzirom da se približava kraj godine, vreme je kada sve naše javne ustanove mogu da sumiraju rezultate iz ove tekuće godine, da naprave određene izveštaje o radu u toku godine i mogli smo da čujemo da su svi zadovoljni postignutim rezultatima i investicijama koje su imali u toku godine u svim ustanovama, da su ispoštovani planovi i programi koji su bili zacrtani početkom godine, ali i ovo period ujedno kada se planiraju aktivnosti za sledeću godinu, kada se kreira budžet, sve ustanove će imati u određenom procentu veće budžete, puno novih investicija koje su planirale što u opremu, što u objekte, što u podizanje kvaliteta manifestacija i raznih organizacija koje tokom godine sprovodimo, a u cilju da građanima se pruže mnogo bolji ugođaj u svim tim uslugama koje naše javne ustanove i vrše. Smatramo da i ova godina po broju investicije i vrednosti iz jedna od rekordnih godina sigurno u svim javnim ustanovama dobili smo puno novih aparata, naročito što se tiče doma zdravlja, eto, pomenuli smo ponovo 4D ultrazvuk s kojim možemo da se pohvalimo da smo jedini u regionu koji ovakav aparat poseduju, nema ga ni Kruševac ni Kraljevo recimo, što sigurno znači da za naše naročito trudnice, eto, imamo najbolje uslove i to je još jedna od mera populacione politike koju smo uspeli da sprovodimo ovog puta zajedno sa ambasadom Nemačke. Uz učešće lokalne samouprave 20% smo, eto, došli do takvog jednog izuzetno vrednog aparata. Sledeće godine planiramo još više ulaganja, još više opreme. Naredni sastanak sa direktorima javnih ustanova u našem gradu biće održan za 2 nedelje. Komisija za izradu nacrta statuta opštine Trstenik organizuje javnu raspravu povodom nacrta statuta opštine Trstenik, koja je zakazana za ponedeljak 3. decembar sa početkom u 12 sati u Većnici Narodnog univerziteta. Pozivaju se sva zainteresovana pravna i fizička lica u opštini Trstenik da daju svoje predloge, primedbe i sugestije na nacrt statuta opštine Trstenik. Svoje predloge, primedbe i sugestije svi zainteresovani mogu dostaviti u pisanoj formi poštom na adresu Skupština opštine Trstenik, ulice Knjeginje Milice, broj 5, 37240 Trstenik, neposredno preko pisarnice opštinske uprave opštine Trstenik ili elektronskom poštom na adresu skupština@trstenik.rs za Komisiju za izradu nacrta statuta opštine Trstenik. Javna rasprava o nacrtu statuta opštine Trstenik biće održana od 28. novembra do 5. decembra 2018. godine. Javno slušanje nacrta statuta biće održano 3. decembra sa početkom u 12 časova u Većnici Narodnog univerziteta u Trsteniku, ulica Knjeginje Milica bez broja. Nacrt statuta opštine Trstenik biće objavljen na zvaničnom sajtu opštine Trstenik. Privredni i industrijski subjekt od značaja za Trstenik i region, PPT Petoletka d.o.o. beleži pozitivan poslovni bilans, održavajući postojeće tržište i značajnim inovacijama u poslovnoj politici. Redovne plate i 50 novih radnika u sistemu ove fabrike pokazatelj su održivog razvoja i izgledne perspektive naše industrije hidraulike i pneumatike.
Pozitivan bilans poslovanja PPT Petoletke DOO rezultat je trogodišnjeg reformisanog koncepta rada i proizvodnje. Na kraju ove godine pozitivan skor omogućava dalja razvojna planiranja. Postignutim do danas smo zadovoljni jer je poslovanje pozitivno. Evo danas baš je dan kada isplaćujemo zarade u potpunosti, računajući i porez i doprinose, što je sad sasvim normalno. Isplaćuje se sve redovno, poslovanje je pozitivno, završit ćemo ovu godinu sa pozitivnim rezultatom kao i prethodne dve. Za sljedeću godinu planiramo nešto malo veći obim prodaje nego što je to bilo u ovoj godini. Imamo nekoliko novih uređaja koje smo osvojili u ovoj godini i upravo smo pripremili za isporuku uzorke za novu generaciju kamiona Kamazovi K5, koji će za nekoliko godina da budu u velikoserijskoj proizvodnji. To je nešto što je najznačajnije u osvajanju bilo u ovoj godini, mada smo imali dosta razvojnih zadataka u smislu prilagođavanja naših proizvoda potrebama kupca. Ono što je isto veoma značajno i novo za nas, da smo do 1. decembra, odnosno od 3. od ponedeljka, smo proširili delatnost na zakup livnice sivog liva u fabrici Vagona u Kraljevu, tako da je ona sastavni deo Petoletke od 1. decembra. Livnica ima 50 radnika, tako da sa naših 850 naša firma je prešla 900 radnika i približavamo se 1000 broju zaposlenih, što je veoma važno i značajno kako za nas, tako i za ovaj region. Skromnije performanse i oprema Petoletke uz veliko angažovanje povećavaju borbu sa konkurencijom. Za sada tržišna borba ima pozitivan skor. Ono što bi trebalo da se izdvoji, a mi u ovom momentu nismo u mogućnosti, a to je više sredstava za investiranje u novu opremu i u nove programe. Naš je cilj da prevashodno rešimo pitanje našeg opstanka ovde u smislu povećanja imovine, obezbeđenja objekata i prostora gde možemo da radimo sa opremom. Planiramo otkup ove opreme od stečajnih upravnika i nadamo se da ćemo u tome u narednoj godini uspeti, a tek posle toga da pravimo dugoročne planove razvoja sa investiranjem u nove programe, u novu opremu i tada će nam biti mnogo lakša borba na tržištu. Nadamo se da ćemo da izdržimo još taj jedan period koji je veoma težak, ali je težak period i ovaj koji smo izdržali. Radnici su pokazali veliko strpljenje i trpljenje, ja im se ovom prilikom zahvaljujem zaista jer su izdržali nešto što je bilo veoma teško. Novi pozitivni efekti rada pojavit će se uz nove investicije, novu opremu i nove zaposlene. Kako direktor Panić naglašava, taj period je pred nama. Poštovani gledaoci, u petak 30. novembra sa početkom u 20:30 na programu televizije Trstenik možete pogledati novo izdanje emisije Retrospektiva, u kojoj će gost biti predsjednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić. Teme emisije su trenutna situacija u opštini Trstenik i planovi rada lokalne samouprave u narednom periodu. Pitanja predsjedniku opštine mogu se postaviti do početka emisije na brojeve telefona 037 711 200 i 714 165 ili putem maila rtvtrstenik@gmail.com.
Prelazimo na vesti zemlje i sveta. Nismo u lakoj poziciji jer nemamo kontrolu ni nad jednim pedljom Kosova i Metohije, ali zato imamo svoj narod koji je spreman da čuva svoja ognjišta, a oni imaju svoju državu koja je spremna da im svakako pomogne, poručuje predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. U nastavku rasprave o predlogu budžeta za sledeću godinu, ministar finansija Srbije Siniša Mali kaže da je javni dug danas pod kontrolom za razliku od perioda kada se, kako kaže, vodila neodgovorna politika koja je ugrozila finansijsku stabilnost i budućnost građana Srbije. U Kosovskoj Mitrovici je održan protest studenata Prištinskog univerziteta sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Sa skupa pod sloganom Evropo sa reči na dela pozvali su međunarodnu zajednicu da ne zatvara oči pred izgladnjivanjem i obespravljivanjem jednog naroda, te da stanu u odbranu sopstvenih vrednosti. Institut društvenih nauka sprovodi istraživanje u nekoliko opština u Srbiji radi unapređenja populacione politike na lokalnom nivou. Cilj istraživanja je uspostavljanje efikasnije populacione politike u sferi podsticanja rađanja, upravljanja migracijama i kvalitetnijeg života starijih lica. U cilju unapređenja populacione politike na lokalnom nivou, predstavnici Instituta društvenih nauka obavili su istraživanje u opštini Trstenik. Pa mi dolazimo iz Instituta društvenih nauka, iz Centra za demografska istraživanja. Radimo projekat koji je vlada inicirala i finansira, vezan je za aktiviranje 4 jedinice lokalne samouprave u ublažavanju demografskih problema. To su opštine Zvezdara, Šid, Gadžin Han i Trstenik. I danas smo ovde, razgovaramo sa rukovodstvom opštine, ali takođe i sa građanima, predstavnicima različitih institucija, da bi pokušali da napišemo neke realne i proaktivne preporuke za ovu sferu. Zašto vam je baš Trstenik interesantan? Mi smo birali da to budu 4 opštine u 4 regiona Srbije, različite ekonomske razvijenosti, a Trstenik nam se čini kao neka tipična opština centralne Srbije. Opština Trstenik u Rasinskom okrugu važi za opštinu koja ima najstarije stanovništvo. Da, pa imate stanovništvo čija je prosečna starost iznad republičkog proseka. Inače, Srbija je među najstarijim zemljama u Evropi i svetu, a vi ste i stariji od tog proseka za Srbiju. Razgovori na temu populacionih izazova u opštini Trstenik počeli su sesijom na temu nataliteta. U sklopu projekta koji treba da rezultira preporukama, nadamo se, koje bi vlada trebala da usvoji, a sve u cilju da se popravi stanje lokalnim samoupravama, lokalnim zajednicama po pitanju svih onih stvari koje utiču na demografski razvoj. Znači, konkretno ja ću sada voditi razgovor sa predstavnicima što institucija, građana, udruženja građana, lokalne samouprave, medija, na temu kako to da omogućimo da lokalna zajednica pomogne da se rađa više dece nego sada, jer je to definitivno problem koji je uočen, ne samo u Trsteniku, nego u celoj Srbiji. I prva neka faza je bila da mi tu radimo analizu podataka koji postoje demografskih, a sada je da upravo kroz razgovor sa ljudima, one stvari koje ne možemo mi da uočimo analizom podataka, da vidimo šta je to, da osvetlimo, da kažemo, te podatke bolje i da vidimo šta ljudi iz lokalne sredine preporučuju, šta je ono što je njih najviše tišti i kako vide da to može da se prevaziće. To je neka osnovna ideja. A prije toga ste imali i razgovor sa rukovodstvom lokalne samouprave, da li ste već stvorili neku opštu sliku? Imali smo to isto deo, naravno, ovih projektnih aktivnosti. Imali smo razgovor sa predstavnicima lokalne samouprave, oni koji vode lokalnu samoupravu, i u suštini stekli smo veoma dobar uvid, čini nam se, u stanje stvari kada je pitanju demografski razvoj opštine Trstenik. I mislim da će nam to i meni i koleginici jako pomoći u ovoj sada fazi razgovora sa građanima i sa svim onima koji učestvuju u fokus grupi, tako da na neki način su nam i olakšali celu ovu priču i njeno sprovođenje do kraja ove današnjih sesija. U istraživanju su učestvovali predstavnici lokalne administracije, zdravstvene i socijalne zaštite, pojedinci, udruženja i mediji. Rezultati prikupljenih podataka biće objavljeni u vidu studije, koja će resornim ministarstvima pomoći u daljem radu i unapređenju populacione politike na lokalnom nivou. Pre 14 godina utvrđeno je da se naš grad nalazi tačno na putanji 21. meridijana istočne geografske dužine. Dejan Vujanić, član Srpskog geografskog društva, inicirao je akciju obeležavanja tačaka kroz koje prolazi ovaj meridijan u našem gradu.
Tačno kroz Trstenik iz pravca severa ka jugu pruža se 21. meridijan istočne geografske dužine. Na svom putu od severnog ka južnom polu on povezuje mnoge gradove sa našim. Pre 14 godina, 29. novembra 2004. godine, Dejan Vujanić, član Srpskog geografskog društva, sproveo je u delo ideju obeležavanja ovog meridijana na nekoliko tačaka u Trsteniku, između ostalog i u dvorištu osnovne škole Miodrag Četinac Čajka. Na današnji dan pre 14 godina ovde je obeležen 21. meridijan kao početak nečeg novog, jer da bi se meridijan postao koristan, on mora da bude vidljiv. Postavlja se pitanje koristi može da bude više struka. O saradnji međunarodnoj na 21. meridijanu, o nekim poslovima u našim unutrašnjim poslovima, u opštini i tako dalje. Nego reći ću još nešto što je još vrlo bitno, to je da 21. meridijan je osni meridijan Srbije. On je osa trostepene meridijanske zone, nekadašnje sedme meridijanske zone, a novom kartografijom 2011. godine on je postao centar šestostepene meridijanske zone. Znači, još je dobio značaj. Ja sam juče bio u geografskom društvu i oni su oduševljeni što smo mi eto u Trsteniku obeležavamo taj meridijan, jer su i oni svesni njegovog značaja. On će isto tako imati značaj i sad kod novog određivanja radnog vremena koje je najavljeno u aprilu mesecu. Tako da ja sad ima još stvari koje mogu da, gde može taj naš 21. meridijan koji je konačno postao vidljiv, da bude koristan. Ta geografska pogodnost koju mi nismo bili svesni može da bude u službi, znači u korist našeg grada koji trebamo da iskoristimo, što više. Meridijani i paralele presecaju se međusobno pod pravim uglovima i tako zajednički čine geografsku mrežu kojom se može izraziti tačan položaj bilo kog mesta na zemaljskoj kugli. 21. meridijan prolazi kroz 22 države istočne polulopte, a Trsteničani mogu biti ponosni na svoj geografski položaj i nastojati da iskoriste isti za sopstvenu dobrobit. U okviru projekta Primjena kreativnih metoda u prevenciji vršnjačkog nasilja koje realizuju Udruženje građana Fokus Trsteniku u partnerstvu sa Narodnim univerzitetom, u petak 30. novembra sa početkom u 12 sati u Domu kulture u Trsteniku bit će izvedena edukativna pozorišna predstava Deca na internetu Centra za kulturnu edukaciju iz Beograda. Ulaz je slobodan. Projekat je podržala opština Trstenik po ponovljenom javnom pozivu za finansiranje posebnih programa i projekata Udruženja građana u oblasti kulture za 2018. godinu. Iz preduzeća Komstan obaveštavaju građane naseljenog mesta Trstenik 2, Pejovac, da će zbog povezivanja porodičnih kuća u ulici Braće Spasojević na novo izgrađenu vodovodnu mrežu doći do isključenja vode 30. novembra u vremenu od 9 do 14 sati. U pomenutom periodu isključenjem će biti obuhvaćeni korisnici koji su na staroj vodovodnoj mreži. Iz Komstana mole potrošače da obezbede dovoljne količine vode za pomenuti period isključenja. Obaveštavaju se građani da će zbog zamene ventila na vodovodnoj mreži u ulici Stari Mlin u naselju Osaonica doći do isključenja vode 30. novembra tekuće godine u periodu od 11 do 14 časova. Mole se građani da za svoje potrebe obezbede potrebne količine vode za pomenuti period isključenja. U posljednjem osmom kolu druge lige Jug, košarkašice Trstenika u nedjelju dočekuju ekipu Rtnje iz Boljevca. Utakmica u hali sportova počinje u 19 časova. U Srbiji u petak sunčano, ali se očekuje ledeni dan. U toku jutra u svim predelima očekuje se umeren do jak mraz. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, dok će u Košavskom području biti jak.
Minimalna temperatura od minus 15 stepeni na jugozapadu i zapadu do minus 5 stepeni na severu Srbije. Maksimalna dnevno od minus 4 do nule. U subotu promenjivo oblačno i dalje hladno, ponegdje uz duže zadržavanje magle, dok se tokom jutra očekuje mraz. Jutarnja temperatura od minus 8 do minus 4, maksimalna dnevna od 0 na severu do 8 stepeni na jugoistoku Srbije. U nedelju sunčano i toplije, samo još u toku jutra u slab mraz. Maksimalna temperatura od 5 do 10 stepeni. Sljedeće sedmice osetno toplije, tokom pojedinih dana povremeno sa kišom. Maksimalna temperatura sredinom sljedeće sedmice do 15 stepeni Celzijusa. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji, budite i dalje uz naš program. Prijatno!